Šetajući po Srbiji, kao otelotvorenje turskih sultana, Milošević nastavlja sa takvom praksom. On na prečac odlučuje da građani više ne moraju da plaćaju struju. Samo se javite sultanu, on će vas saslušati i odlučiti. Da li će vam se odrubiti glava ili ćete postati veliki vezir. Ono što je posebno interesantno jeste da je Milošević bio u navodnicima bankar. Za takvog se i dalje predstavlja u stranim novinama. Ja sam već jednom napisao kako je Miloševićevo neznanje bankarstva i ekonomije najbolji primjer očajne personalne politike vođene u Titovo doba. Oni kojima je potreban novi primjer Miloševićevog neznanja ekonomije mogu se setiti njegove čuvene izjave u julu mesecu 1992. godine, da će sankcije imati, u navodnicima, stimulativno dejstvo na privredu. Ova izjava je naročito dobrodošla sada u vreme nestašica struje i racionalisanja hleba. Kriminal. I ovdje su rezultati očigledni. U navodnicima, zemlji koja nije u ratu, zatvoreni navodnici, građani jedva da smeju da proture glavu na ulicu. Kada padne mrak, svi sede kod kuće, jer ih napolju vrebaju kriminalci i ubice. Lična bezbednost iz vremena komunizma sada izgleda kao nestvaran san. Glavni izvršioci Miloševićeve politike jesu kriminalci ili ratni zločinci. Nekada jedno i drugo. Jedan od, u navodnicima, junaka, zatvoreni navodnici, ovih ratova, jeste Arkan. Upoređuju ga sa vojvodom Mišićem. Šta mislite, kako bi izgledalo kada bi đaci u osnovnoj školi učili o vojvodi Mišiću sljedeće? U navodnicima. Pre nego što je postao vojvoda i porazio austrijske snage, Mišić je bio plaćeni politički ubica i obijač mnogobrojnih stranih banaka. Zato je bio hapšen u nekoliko evropskih zemalja. Zatvoreni navodnici. Da li bi takav Mišić đacima mogao biti primjer za uzor? Znači, u oblasti mira Milošević je napravio rat. U oblasti privrede, bejdu. A u oblasti borbe protiv kriminala, obezbedio procvat kriminalaca. Ono što u njegovoj dosadašnjoj karijeri pleni pažnju, jeste ogromna rušilačka energija. Rekao bih da je i Ćosića i Panića doveo na vlast kako bi mogao kasnije da ih uništava. Ja se pitam, šta bi on radio kada ne bi imao ništa da uništava i nikoga da ruši? Jer odsustvo bilo kakvog graditeljskog rezultata jeste ono što je frapantno u ovih 5 godina Miloševićeve vladavine. Svi diktatori su bar imali nešto što su sagradili i čime bi se hvalili. Stalin je podigao tešku industriju, Hitler je sagradio autoputeve, kod Mussolinija su vozovi išli na vreme. Čaušesku je napravio kanal duži od Suetskog. A za Miloševića čak ni njegove najveće pristalice ne mogu da pronađu ni jednu stvar koju je sagradio. Kada se formirala prva Jugoslavija, dva prva kralja, Petar i Aleksandar, nazvani su Petar I oslobodilac i Aleksandar II ujedinitelj. Ukoliko i Milošević možda odluči da preuzme za sebe kraljevske prerogative kao prvi kralj krnje Jugoslavije, mislim da već ima pripremljeno ime. Slobodan I rušitelj. Ni to nije loše. Atila je nosio ime Bič Božji. Objavljeno u listu Nedeljna borba, februara 1993. godine. Autor Branko Milanović.
a vi slušate i dalje Radio Zenit 88,5 MHz FM.